Prošle godine je grad Kruševac zaključio memorandum o razumevanju sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija za projektne usluge, odnosno sa UNOPS-om, kojim se definiše tehnička podrška programa Evropske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus u izradi i sprovođenju strategije razvoja urbanog područja grada Kruševca. Nakon toga Skupština grada donela je odluku o pristupanju izradi strategije, a Gradsko veće grada Kruševca imenovalo je savet i radnu grupu za izradu strategije. U ime grada Kruševca na javnom forumu prisutnima se obratila Jasmina Palurović, gradonačelnica Kruševca, koja je naglasila da je cilj izrade strategije da doprinese održivom razvoju teritorije zasnovanom na unapređenju socijalnih, ekonomskih, ekoloških, klimatskih, kulturnih i prostornih aspekata razvoja. Međusektorska saradnja je od izuzetnog značaja, a posebno saradnja javnog, privatnog i civilnog sektora u cilju što sveobuhvatnijeg sagledavanja potreba grada, kao i zajedničkog definisanja prioriteta koje će doprinuti nastavku unapređenja razvoja grada Kruševca i kvaliteta života naših sugrađana u svim sferama života. EU Pro Plus trenutno je najveći donatorski program u Republici Srbiji, finansiran od strane Evropske unije, a koji se sprovodi uz podršku Ministarstva za evropske integracije. Ispred EU Pro Plus tima govorio je Viktor Veljković. Od svih ovih teritorija koje podržavamo, ovde smo stvarno imali najlepše radionice i, što mislim da je jako važno, izuzetno važne rezultate. I ono što mi je posebno drago i nešto na čemu smo insistirali jeste da ovakav događaj održimo u ovakvom jednom inspirativnom ambijentu koji predstavlja ne samo identitet grada Kruševca, nego i nacionalni identitet, znači u instituciju nacionalnog značaja. I to je upravo nešto što i ovakve strategije koje promovišemo i za koje pružamo tehničku podršku u stvari imaju za cilj, a to je razvijenje, afirmacija lokalnog identiteta i pozicioniranje u odnosu na ostale teritorije. Ovde što je u pitanju jeste pre svega strategija urbanog razvoja koja se odnosi na određen deo teritorije, odnosno na manji deo teritorije u odnosu na jedinicu lokalne samouprave i ovi instrumenti nemaju obavezu poštovanja administrativnih granica, već se pre svega baziraju na teritorijalnim funkcionalnim relacijama koje postoje na određenoj teritoriji i valorizaciji svega onoga što predstavlja neki unutrašnji potencijal teritorije bazirajući se na nasleđu kulturnom, industrijskom, prirodnom i svemu onome što određenu teritoriju izdvaja od drugih. Kroz testiranje ovih instrumenta mi pre svega moramo da definišemo ključne instrumente koje nam služe za podršku, a to su strategije za ovo područje, konkretno strategije razvoja urbanog područja grada Kruševca je jedan ključni instrument koji nam pre svega služi za identifikaciju ključnih područja intervencije koje su teritorijalni fokus ove strategije i koje treba da služe pre svega za korišćenje, bolje korišćenje i povezivanje različitih finansijskih sredstava, pre svega od strane Evropske unije, takođe i drugih raspoloživih izvora finansiranja, kreditnih linija, donatorskih programa i svega ostalo. Forumu u Kruševačkom pozorištu prisustvovali su predstavnici grada Kruševca, kako donosioci odluka, tako i zaposleni u gradskoj upravi, gradski većnici, odbornici, predstavnici javnih ustanova i preduzeća, obrazovne ustanove, organizacije civilnog društva, predstavnici iz privatnog sektora, kao i sami građani Kruševca. Tokom javnog foruma su predstavljeni i rezultati likovnog konkursa sa temom Moj grad u budućnosti, koji je za učenike 7. i 8. razreda sproveo EU Pro Plus tim. Tokom održavanja javnog foruma svi učesnici imali su prilike da glasaju za izložene radove, nakon čega su učesnicima bile dodeljene nagrade i zahvalnice, a potom održana i prezentacija zajedničke vizije urbanog područja.